Znanje je nešto najveće što čovjek čovjeku može dati i što mu ne može niko uzeti, a to je upravo rekonstrukcija osnovne škole Meša Selimović u naseobini Lišnja pružila našoj djeci i budućim generacijama. Projekat je ovo u koji je uloženo mnogo novca, truda i volje. Ceremoniji svečanog otvaranja u holu ove škole, koja je počela intoniranjem himne Republike Srpske, prisustvovala je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović. Ja se sjećam kako je ova škola izgledala, bila stari dotrajali objekat, danas je to moderna škola, lijepa, dakle sa novom fasadom, novom stolarijom, sa novim centralnim grijanjem. Prema tome stvoreni su svi uslovi i pretpostavke za odvijanje normalnog nastavnog procesa, naravno moja zahvalnost roditeljima, učenicima, posebno prosvjetnim radnicima koji su evo izdržali mnogo godina radeći u neuslovnoj školi, danas imaju priliku da izvode nastavni proces u mnogo boljim uslovima. Ovo je slika mnogo boljeg stanja u prosvjeti u odnosu na ono koje je bilo prije nekoliko godina, ocijenila je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. Ona je istakla da će vlada Republike Srpske u ovoj godini izdvojiti 1.800.000 konvertibilnih maraka za kapitalne investicije u infrastrukturu objekata osnovnih i srednjih škola. Ono što će vlada Republike Srpske u narednom periodu raditi u ovoj godini jeste nastavak ulaganja u infrastrukturu objekata škola, s tim da ćemo uraditi dodatne analize kako je stanje na terenu po pitanju područnih i seoskih škola, kako bismo jednako pravo svoj djeci obezbijedili uslove za kvalitetno školovanje, kako bi naravno oni nesmetano pohađali nastavu. Ministarstvo za evropske integracije i međunarodnu suradnju Republike Srpske ujedno je doniralo 25.000 konvertibilnih maraka za zamjenu školskog i kancelarijskog namještaja. Želim istaći znači, da mi je bilo zadovoljstvo da sam bio dio tima koji je donosio odluke da podrži ovaj projekat renoviranje osnovne škole Meša Selimović i zahvalnost vladi Srbije koja je izdvojila ta sredstva, a također da i što sam bio dio tima i na čelu ministarstva što smo izdvojili sredstva za opremanje ove škole. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš čestitao je kolektivu škole i rekao da je obnova ove škole usmjerena da djeca koja pohađaju školu imaju iste uslove kao i u gradu. Vlada Srbije i Republike Srpske podržale su ovaj projekat sa oko 100.000 maraka, dok je opština Prnjavor uložila više od 68.000 maraka. Sanirano je prije svega izgrađeno centralno grijanje, zatim stolarija je zamijenjena i izolacija, odnosno fasada je urađena. Ono što je posebno važno jeste ako uporedimo na koji način je ovaj objekat izgledao prije nepunih godinu dana, a kako danas izgleda, sigurno značajno govori da su ovdje uslovi unaprijeđeni. Direktor škole Milan Vranić prije svega izrazivši riječi hvale vladama Srbije i Srpske rekao je kako je ovaj projekat u stvari prva ozbiljna rekonstrukcija ove obrazovne ustanove nakon 1974. godine. Od tada do 2000. godine nije bilo krupnih ulaganja osim promjene krova, a onda ove godine, to je 2018. godine, urađena su tri velika projekta, znači promijenjena stolarija, uvedeno grijanje i demit fasada je urađena na školi. U okviru programa otvaranja novoobnovljene škole priređen je i kulturni program koji su izveli učenici ove škole. Sveti Sava, školska slava, ove godine obilježen je na poseban način ispunjavanjem dugogodišnjeg sna učenika i kadra osnovne škole Meša Selimović.